A predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović neće podnijeti ostavku koju traži opozicija zbog kršenja poslovnika 13. septembra. Navodi da zahtjev za ostavku zvanično nije ni podnijet, te da nema dovoljno predloženih tačaka da se sazove nova sjednica skupštine. Mi smo nudili to. Taj izvještaj da ide odmah sa konsolidovanim izvještajem vlade na sljedeću sjednicu u narednih, znači, 10-15 dana, što oni nisu prihvatali. Nije cilj da se stavi sjednica, cilj je bio, sad je očigledno, da se pravi haos, da se ne poštuje institucija Narodne skupštine, da se ne radi prema poslovniku. Pa ne znam kako manjina može da priziva neki scenarij. I to nije uopšte isto kao u Makedoniji. Kao što znate, Zajev je dole imao većinu, nije mogao da dobije mandat od aktualnog predsjednika i to je bio osnov za nezadovoljstvo koje su oni iskazivali na ovaj ili na onaj način. Svakako da ni takav scenarij nije poželjen i nije dobar.